na 7. posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske nalazi se samo jedna tačka dnevnog reda, informacija o neustavnoj transformaciji Dejtonske Bosne i Hercegovine i uticaju na položaj prava Republike Srpske. Ovu informaciju pripremili su poslanici stranaka vladajuće većine u Republici Srpskoj, koji su i zatražili sazivanje ove posebne sjednice. Kada je riječ o samoj informaciji, radi se o dokumentu na više od 50 stranica, u kojem su hronološki pobrojane sve nadležnosti koje su od Republike Srpske oduzete i prenesene na državni nivo od Dejtona do danas, potpisivanja Dejtonskog sporazuma do danas, bilo odlukama visokih predstavnika Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ili sporazumima koje su entiteti potpisivali, kako su informacije navodi pod pritiskom. Inače, u ovoj informaciji sugeriše se da bi Republika Srpska trebala iskoristiti sve pravne i političke mehanizme kako bi pokušala vratiti oduzete joj nadležnosti. Programska deklaracija Stranke demokratske akcije, koja je svojevremeno bila najavljivana kao povod za sazivanje održavanja ove posebne sjednice, spominje se samo u jednom dijelu informacije. U ovim trenucima srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, koji je lider Saveza nezavisnih socijaldemokrata, poslanicima čita i prezentuje ovu informaciju. Osim Milorada Dodika, današnjoj posebnoj sjednici prisustuju svi poslanici iz Republike Srpske u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, premijer Radovan Višković, kao i predsjednici Srpske demokratske stranke Mirko Šarović i Partije demokratskog progresa Branislav Borenović. Inače, za poslanike opozicije u njihovim ranijim izjavama održavanje ova sjednica se nije trebala ni održati, jer smatraju da bilo kakvi zaključci koji se donesu na njoj ne mogu uroditi plodom i smatraju da je ova sjednica u stvari jedna predstava za javnost.